Vede, ima potrebu da sanja, da ga niko zato ne proganja. Dete ima potrebu da želi, da se raduje i veseli. I da ga niko zato ne gleda, pogledamo trnja i leda. Bez da njegovo srce u grudima bude leptir koji veruje čudima i šire ljubav među ljudima. Svaki stanovnik naše planete rodi se kao dete, a deca rastu i žarko žude, danog dana porastu u ljude. Najčešće su 18 leta, čovek postaje od deteta. Kad punoletstvo proslavi, dete detinstvo odjavi. Najveće sreće kad se dete rodi, svetko bašta za mirisu, dete su uvek u moru. Sva su deca na svetu lista, vesela, a u duši čista. Trebalo bi da postoji neka planeta gde bi živela sva deca sveta. Svet treba plaviti, samo od uvala plavog neba, sunce i druge, da nema suza, a nema duge. Svet treba praviti samo od sreće, da pevaju ptice i da cveta sveće. Od sreće treba praviti gradove i sela, da u njima budu sva deca vesela. Detetu valja da skače, valja mu da se kotrije, valja mu da se znoji, valja mu da se pije. Raste umom slova, niti od odranog lista, voli živo iskustvo, cveta od detinstva. Za one koji nisu u toku, deca najviše uče dok su u skoku. Deca najbliže uče dok su u teku, dok prave haos, usve, zubu si buku. Ne nudite im ranu crta tačke, deca najviše uče na govačke. Kakve listići, like li traže prstići, i brato i pjesak, i kalenčići i glani, bose noge da budu razigrani. Tako dete sve mi mudrosti stane. Deca su poput mirisnog cveća, život sa njima čista je sreća. Deca su ljubav i radost sveta, baš to što uvek iznova cveta. Hvala, bili ste dobri. Znači, najbolje se igra kad si nevjerojatan. Ti si baš nevjerojatan. Ćao. Veliko srce da si bio. Evo, stane ga iza vas. Sad uci sam. Dođite. Dođite. Ajde, kasi.